Prema rečima zaposlenih u Direkciji za izgradnju i uređenje grada, u toku je akcija košenja trave na zelenim površinama širom grada. Radovi izvode radnici komunalnog javnog preduzeća Usluga po nalogu Direkcije. Što se tiče košenja trave u koritu reke Ravanice, zaduženo je javno preduzeće Vodna zajednica, a po nalogu javnog preduzeća Srbija vode, koje bi trebalo i da finansira uređenje korita Ravanice.